Veoma je teško definisati korupciju u policiji, jer je povezana sa ostalim oblicima nezakonitog rada policijskog službenika. Na pojavu korupcije u policiji utiče više faktora. Stalni faktori podstiču pojavu koruptivnih radnji, zbog kojih ovaj fenomen postoji gotovo u svakoj policijskoj službi. Pojavni oblici policijske korupcije mogu da budu različiti. Korupcije u policiji koje je predložio Interpol klasifikuju se kroz 4 grupe aktivnosti. Sitna korupcija, birokratska korupcija, kriminalna korupcija i najviša politička korupcija. Kojoj grupi korupcije pripadaju Dijana Hrkalović, Nebojša Stefanović, Goran Papić, Božidar Stolić, Dejan Milenković, Slobodan Malešić i mnogi drugi? Koliko ih je uopšte? I šta su oni zaista radili? Počinje Crna hronika. Ja sam Jelena Pejović. Ninoslav Jovanović, poznatiji kao Malčanski berberin, preminuo je 7. jula u večernjim satima u kazneno-popravnom zavodu u Požarevcu. Malčanski berberin je prva osoba koja je osuđena u Srbiji na doživotnu kaznu zatvora. 48-godišnji Ninoslav Jovanović iz sela Malča izdržavao je doživotnu robiju za otmicu i produženo krivično delo silovanja, čija je žrtva bila 12-godišnja devojčica. Jovanović, koji je u Zabeli izdržavao doživotni zatvor zbog otmice i mučenja, preminuo je u opštoj bolnici u Požarevcu od posledica srčanog udara. Kako je rečeno iz bolnice, njemu je u kasnim večernjim satima pozlilo u ćeliji, prebačen je u stacionar pa u bolnicu gde je preminuo. Jovanović je osumnjičen da je 20. decembra 2019. godine oteo 12-godišnju devojčicu na putu do škole. Potraga za Monikom trajala je punih 10 dana. U potragu je bilo uključeno više od 300 policajaca iz Niša i Zaječara, helikopterska jedinica, žandarmerija, psi tragači kao i termovizijske kamere. Ninoslav Jovanović je prva osoba u Srbiji osuđena na doživotnu kaznu. Svoje poslednje zlodelo izvršio je ni punih mesec dana od uvođenja ove kazne u naš sistem u decembru 2019. Jovanović je ranije robijao zbog silovanja i pokušaja silovanja dece. Nadimak po kome je javnosti poznat dobio je na jeziv način. Svojim žrtvama je sekao kosu. Najkrvaviji zločini koji su se dogodili u Srbiji u poslednjih nekoliko godina odigrali su se baš u julu mesecu. Tijana Jurić, Mala Kaja, Anđela, Marija Jovanović, ali i žrtve masakra u Jabukovcu i Leskovcu imaju jedan zajednički imenitelj. Svi su ubijeni u julu mesecu, kada, kako kažu psiholozi, monstrumi preispituju svoje živote i odlučuju se na brutalna zlodela. Kada se pomene ime 15-godišnje Tijane Jurić, prva asocijacija je Tijanin zakon koji je donesen kao posledica užasa koji je počinio mesar iz Surčina, 34-godišnji Dragan Đurić, koji je prvo oteo, silovao, a potom ubio devojčicu u julu 2014. godine. Ovaj zločin je podigao Srbiju na noge. 10 dana nakon ubistva Tijanino beživotno telo nađeno je u naselju Čonoplja u opštini Sombor. 27. jula 2002. godine dogodila se tragedija koja je u crno zavila 4 porodice. Zločin je počinio 32-godišnji Dragan Čedić, zbog kog meštane ovog malog grada na jugu Srbije i dalje prolazi jeza. Čedićev krvavi pir odigrao se neverovatno brzo. Za samo 25 minuta usmrtio je 7 osoba i to navodno zbog ljubavnih problema. 17. jula 2005. godine 46-godišnji Mališa Jeftović silovao je do smrti 3-godišnju devojčicu Katarinu Kaju Janković u Zvezdarskoj šumi u Beogradu, dok je njena 39-godišnja majka Ana Filipović čuvala stražu. Mališa je umeđu vremenu osuđen na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora, a Ana Filipović na 37. 27. jula 2007. godine višestruko ubistvo desilo se u selu Jabukovac kod Negotina. Naoružan lovačkom puškom, 39-godišnji Nikola Radosavljević ubio je 9 meštana, a 3 teže ranio. Nikola se i danas leči u psihijatrijskoj bolnici Centralnog zatvora u Beogradu. 22. jula 2010. godine tragična sudbina zadesila je 13-godišnjeg dečaka Đorđa Andrejića, koji je misteriozno nestao u selu Majlovac. Ni 12 godina kasnije ova priča nije dobila svoj konačni epilog. 31. jula 2014. godine Darko Kostić silovao je i ubio 14-godišnju Ivanu Podraščić u napuštenoj kući na Petlovom brdu u Beogradu. Osuđen je na 40 godina.
26. jula 2014. godine Tijana Jurić bila je 15-godišnja devojčica iz Subotice. Te noći je oteta i ubijena u blizini sela Bajmok, dok je njeno telo pronađeno 12 dana kasnije, 7. avgusta na zapuštenom smetlištu u naselju Čonoplja u opštini Sombor. Njen život brutalno je ugasio 34-godišnji mesar Marko Đurić. 2. jula 2016. godine Siniša Zlatić u Žitištu u kafiću iz Kalašnjikova ubio je bivšu suprugu, njenog tadašnjeg dečka, kao i tri gosta lokala. 9. jula 2016. godine Vladica Rajković iz zaječarskog sela Vratarnica oteo je sa rođendana svoje jednogodišnje bratanice, trogodišnju Anđelinu Stefanović. Odveo je do šume udaljene oko 700 metara od prvih kuća i tu je silovao. Nakon toga detetu je presudio udarcima, kamenjem i rukama, tako da je telo devojčice bilo potpuno unakaženo. Ubrzo je uhapšen i osuđen na maksimalnu kaznu zatvora. 5. jula 2017. godine Milan Lovrić na smrt je pretugao suprugu Olgu u Centru za socijalni rad na Novom Beogradu. 12. jula 2017. godine 43-godišnji Marko Nikolić ispred Centra za socijalni rad u Rakovici ubio je svog 4-godišnjeg sina Mihajla i 38-godišnju suprugu Maju Đorđević. Kaznu nikada nije dočekao jer je prerezao sebi vrat u okružnom zatvoru. 1. jula 2022. godine 57-godišnji TB ubio je iz pištolja svoju emotivnu partnerku, a potom presudio i sebi u porodičnoj kući u kojoj je živeo sa nepokretnom majkom u Telečki kod Sombora. Jeziv zločin dogodio se u petak oko 21:30 nakon što se par vratio iz kafane. U rasponu od 2020. do 2021. godine zaplenjeno je 39 kg kokaina. Pored kokaina, kanabis je ubedljivo najrasprostranjenija droga u Srbiji, što potvrđuje podatak da se svake godine zapleni oko 2000 kg ovog narkotika. Javnost zanima gde završavaju ogromne količine zaplenjene droge. Ima li neka šema? Prvo je što je 28. februara 45-godišnji muzičar pitao svog poznanika, a nakon dogovorenog susreta na pumpi za 3,3 grama amfetamina i 3000 dinara pao je taj isti muškarac. Pitali su ga šta si bacio, on je pokazao dva paketića spita amfetamina. Sudija je presudila 3 godine, išli su dalje da se žale na apelacijni sud. Apelacijni sud je potvrdio 3 godine i sada se advokat boji za na kasacijnom sudu. Nažalost, ovo je samo jedan od primera. Tokom 2016. i 2017. godine zaplenjeno je oko 19 kg kokaina. Tokom 2018. i 2019. 13 kg, dok je u rasponu od 2020. do 2021. godine zaplenjeno oko 39 kg kokaina. Zaplena ovakvih materija obavlja se u skladu sa krivičnim zakonikom i po zahtevu tužioca. To samo oduzimanje obavlja od strane forenzičkog tima ili tima forenzičara koji postupaju po strogo propisanim procedurama, zato što se ti uzorci pakuju u posebne vreće koje su numerisane, koje imaju holograme zaštite, koje imaju svaka svoj identifikacioni broj. Zaplenjena količina narkotika se čuva jer je često deo sudskog postupka. U postupku samog veštačenja, dok traje sudski postupak, ona se čuva u sudskom depou ili u depou policije, sve dok traje sudski postupak i dok on ne bude pravosnažno okončan. Za vreme trajanja sudskog postupka, psihoaktivne supstance čuvaju se u posebnim skladištima. Radi se o veoma specifičnim uslovima skladištenja koje imaju fizičko-tehničku zaštitu 24 časa, koje imaju unutar klimatske uslove, rekao bih, znači temperatura i sve ono što utiče, može da utiče na određene supstance koje se nalaze unutra, ali istovremeno da može da zaštiti i druge ljude oko toga. Uredbom suda ili odlukom tužilaštva nalaže se uništenje određenog broja psihoaktivnih supstanci. Uredbom Vlade Republike Srbije propisan je način uništavanja svih psihoaktivnih supstanci i to uništenje obično se radi u termoelektrani Nikola Tesla povremeno. Tada onaj ko je zadužen za skladište, znači posebno lice, sa još najmanje dva
lica pripadnika po posebnim procedurama i identifikacijama koje moraju da urade, ulazi u skladište, priprema se sva ona predviđena količina narkotika za uništenje. Nakon toga uvek je prisutna i predstavnici komisije su prisutni. Znači, od tog momenta kada se u posebnim vrećama i kontrolišu da li je sve ispravno, da li su vreće oštećene, nisu. Čitava procedura sortiranja, pakovanja i kontrole narkotika se audio i vizualno snima u prisustvu najvišeg stepena obezbeđenja Ministarstva unutrašnjih poslova. Nakon što su psihoaktivne supstance spakovane u vozilo, ono se pečati i vrši se odvoz supstanci do termoelektrane. Znači, odvozi se do termoelektrane Nikola Tesla. Ono što treba istaći da pod uništenjem smatra se da se određena substanca, da se izmeni njen hemijski sastav i da ona kao takva više ne može koristiti ni u jednoj svrhi. Da bi se droga spalila, postoje preduslovi. Da je urađena studija izvodljivosti, odnosno tačno da se utvrdi uticaj, eventualni uticaj, spaljivanje, eventualni uticaj na zaštitu životne sredine. Sve se kontroliše sa onim zapisnikom kada je izuzet iz skladišta, kontroliše se da li se radi o istovetnosti, odnosno da li je to ista vreća, i onda se radi spaljivanje pod kontrolom, kažem, članova komisije. Spaljivanje droge se snima i ti snimci zajedno sa zapisnikom glavni su dokaz da je navedena količina narkotika uništena, a sve to u prisustvu organa koji je izdao meru bezbednosti uništenja. Pred svim njima i pred snim, sve se snima, se taj količina ubacuje u peć i trajno uništava. Da li se nekada dešavalo i da li postoji neka možda praksa u policiji da recimo deo droge završi na ulici? Kako da vam kažem, to je krivično. Policija se bori protiv narkodilera. Policija nije narkodiler. Osnovno javno tužilaštvo u Pančevu je u saradnji sa policijskom upravom u Pančevu i žandarmerijom u akciji Svetionik 2, koja je izvedena u cilju sprečavanja sukoba navijačkih grupa, uhapsila pripadnike grupe Partizan Južni front. U sukobu navijača žandarmerija je u Pančevu uhapsila pripadnike grupe Južni front koji podržavaju klub Partizan. Na snimku se vidi da je policija tokom noći uz pomoć specijalnih alata razvaljivala ulazna vrata i upadala u stanove i prostorije koje koriste osumnjičeni. Uhapšeni se sumnjiče da su počinili krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti 17. i 18. juna na štetu policijskih službenika iz Pančeva. Počinili su krivično delo nasilničko ponašanje na štetu radnika obezbeđenja ugostiteljskog objekta Magic u Pančevu. Prema nalogu zamenice osnovnog javnog tužilaštva Pančevo, određeno im zadržavanje do 48 sati uz krivičnu prijavu. Osnovno javno tužilaštvo u Pančevu je u saradnji sa policijskom upravom 30. juna uhapsilo još dva pripadnika navijačke grupe Crvena zvezda zbog sumnje da su 18. juna počinili krivično delo nasilničko ponašanje kada su kod ugostiteljskog objekta Pogon zadali udarce nož i satarom oštećenom MT. Postoje različiti motivi zašto je kuvar Đura Nikolić uzeo pušku iz svoje spavaće sobe i hladnokrvno upucao pilota Vuka Jolovića. Osumnjičeni Nikolić kasnije je izjavio da je društvo ubijenog Vuka Jolovića iz krugova navijača Crvene zvezde pretuklo celu njegovu porodicu. Viši sud u Beogradu protužio je pritvor 23-godišnjem Đuri Nikoliću, koji se sumnjiči da je 29. maja ove godine u Jakovu usmrtio 30-godišnjeg Vuka Jolovića iz automatske puške Kalašnjikov. Đura Nikolić je na saslušanju u tužilaštvu izneo svoju odbranu i priznao delo, ali je tvrdio da se ne seća samog momenta kada je pucao na Jolovića. Rekao je da su ga ranije tog dana Vuk Jolović, njegov rođeni brat i još jedan njihov prijatelj maltretirali i pretukli, ali je uspeo da pobegne kući. Kasnije su, kako je naveo, tukli i njegovog oca, a tokom večeri došli su ispred kuće gde su tukli i njegovog brata. Osumnjičeni je naveo da se uplašio i za bezbednost majke, jer je čuo da Jolović i njegovi prijatelji maltretiraju sve u tom kraju, pa je uzeo pušku iz svoje spavaće sobe i krenuo ka Joloviću i ostalima. Nakon pucnjave, koje se, kako je naveo, ne seća, seo je u svoj Golf 4 i pobegao u šumu gde se krio do predaje. Tvrdi da nije znao da je Vuka ubio
ubio sve do predaje policiji u policijskoj stanici Surčin. Smatra da su ga Vuk Jolović i ostali maltretirali zato što je navijač Partizana, dok su oni, kako je rekao, navijači neke grupe Crvene zvezde. Rođak Đure Nikolića, DN, rekao je da je porodici poznato da je mladić upao u probleme sa Vukom Jolovićem zbog devojke. Suđenje decenije, kako su ga pojedini mediji okarakterisali, nastavilo se u specijalnom sudu. Optuženi član klana Veljka Belivuka, Srđan Lalić, priznao je krivicu. Marko Miljković i Veljko Belivuk negirali su izvršenje svih krivičnih dela koja im se stavljaju na teret. Advokati odbrane su počeli sa uvodnim izlaganjima, tokom kojih su od suda zatražili da izuzme iz predmeta komunikaciju sa telefonske aplikacije Sky, jer smatraju da je pribavljena nezakonito. U sredu 6. jula u specijalnom sudu održano je ročište na kom su se optuženi Veljko Belivuk i Marko Miljković kratko izjasnili da nisu krivi ni po jednoj tački optužnice, dok je njihov saradnik Srđan Lalić priznao zločine koje mu se stavljaju na teret. On se navodno nalazi u samom vrhu klana pored braće Budimir, a prema navodima optužnice učestvovao je u ubistvima Aleksandra Gligorijevića, Lazara Vukićevića, Zdravka Radojevića, Gorana Veličkovića i Milana Ljepoje. Svi su negirali krivicu i osporili činjenično stanje iz optužnice, izuzev okrivljenog Lalića koji je krivično delo priznao. U izlaganju koje je trajalo 2 sata, branilac optuženog Belivuka i Miljkovića predložio je izdvajanje celokupnog dokaznog materijala prikupljenog putem međunarodne pravne pomoći iz Francuske. Zbog toga što su Francuzi, isključivo Francuzi, a ne naši državni organi, potpuno nezakonito prikupili svaki dokaz koji je dostavljen u vezi s kaj materijala. Ovako prikupljeni dokazi su, kako tvrdi Ristović, nezakoniti na osnovu 4 činjenice. Prva stvar koja se tiče nezakonitosti i koju smo izjavili jeste činjenica da svim ovim naredbama francuske države ne postoji ni jedno lice koje je određeno tim naredbama. Sve naredbe francuske države provode se protiv neograničenog broja njene lica, što je apsolutno nezakonito i po našem ustavu i po našem zakonu o pružanju međunarodne pravne pomoći. Druga činjenica jeste u trajanju, da naredbe iz Francuske počinu najkasnije od 19. februara 2019. godine do marta 2021. godine. Našim ZKP-om je propisano da te radnje mogu trajati maksimalno godinu dana u slučaju dela gde postupa tužilaštvo posebno. Treća činjenica jeste da takva posebna dokazna radnja nije predviđena našim ZKP-om zbog toga što je taj server OVH Cloud sa sedištem u Rubeu u Francuskoj hakovan. Hakovanje servera i neke sonde, gde se Francuzi pozivaju na defense secrecy i ne dozvoljavaju nam da saznamo o kakvom softveru se radi, nisu predviđene našim ZKP-om. I četvrti najbitniji razlog za nezakonitost ovih dokaza, jer Francuzi nisu imali pravo da sprovode dokazne radnje protiv naših državljana za krivična dela učinjena na našoj teritoriji i prema našim državljanima. Iako su zajedničkom akcijom francuske i srpske policije otkrivene kriminalne radnje Belivukova klana, ovakvim postupkom se navodno dovodi u pitanje suverenitet države Srbije, kaže branilac optuženih. Bez obzira što se organizovana kriminalna grupa Veljka Belivuka i Marka Miljkovića i njeni pripadnici optužbom terete za 5 ubistava, trgovinu drogom, nezakonito držanje i nošenje oružja, otmice i silovanje, ostaje pitanje. Hoće li sud usvojiti dokazne predloge odbrane i da li će se odbaciti dokazi sa Sky aplikacije koje je prikupila francuska policija? Slobodan Milenković Senta, bivši načelnik odelenja za borbu protiv droge beogradske policije. Čovek koji je otkrio imanje Jovanjica i uhapsio vlasnika Predraga Koluviju. Proteklih nedelja nalazi se na meti napada. Bivša državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova Dijana Hrkalović je u svom intervju za Objektiv iznela tvrdnje kako je slučaj Jovanjica montirana afera ministra odbrane, tada ministra policije Nebojše Stefanovića, inspektora Slobodana Milenkovića, kao i da Milenković diluje narkotike koje zapleni. Inspektor Slobodan Milenković, u javnosti poznat po nadimku Mali Senta, u sredu 6. jula došao je na saslušanje u posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu povodom navoda koji su proteklih dana izneli bivši visoki funkcioneri policije, ministar Nebojša Stefanović i nekadašnja državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović.
Dijana Hrkalović je imala dosta vremena od momenta kada je prvi put uhapšena pa i drugi put uhapšena da sa policijom i sa tužiocem podeli svoja eventualna saznanja o Slobodanu Milenkoviću. Ona to nije učinila. Ona je izabrala televizijski studio, ona je izabrala jedan neprimeren format da o tome govori o Slobodanu Milenkoviću. Milenković nije želeo da daje izjavu niti da odgovara na pitanja tužilaštva bez prisustva svog advokata, pa je razgovor odložen za utorak 12. jul. Milenković ima pravo na advokata, kao što svaki osumnjičen ima pravo na advokata, pod uslovom da je on ovdje zaista osumnjičen, jer ja ne znam u kom svojstvu ga tužilac poziva. Iako mu se stavlja na teret bilo koje krivično delo, pa čak i krivično delo za koje nije neophodna odbrana prisustvu advokata. Dijana Hrkalović je u intervju za Objektiv pokušala da dovede u pitanje istragu u slučaju Jovanjica i hapšenje Predraga Koluvije, optužujući inspektora Slobodana Milenkovića da prodaje drogu. Da li su ove optužbe osnovane? Ovdje su jako upitni, bar iz mog ugla, motivi Dijane Hrkalovića i krajnji cilj obračuna sa Slobodanom Milenkovićem u ovoj situaciji, u ovim okolnostima, imajući u vidu da se i Dijani Hrkalović na teret stavljaju ozbiljne optužbe i da ona ima sigurno lični interes da poboljša svoju poziciju i u društvu, i u javnosti, pa i u svom predmetu u kome je optužena. Tužilaštvo je 20. juna naložilo sektoru unutrašnje kontrole policije da prikupi informacije o postupanju načelnika Beogradskog odeljenja za borbu protiv droga Slobodana Milenkovića, a sve se temeljilo na informacijama iznetim u intervjuu Hrkalovićeve. S obzirom na to da je u pitanju optužba izneta u medijima, da li je poziv tužilaštva upućen Milenkoviću osnovan? Pravo tužioca je da svakog pozove, kada pročita novine, kada čuje neku informaciju, ako smatra da mi imamo neka saznanja koja mogu da rasvijetle određeno krivično djelo, dužnost tužioca je da izvrši pozivanje svakog lica, u ovom slučaju čak i Slobodana Milenkovića. Davljenik se drži za slamku, a da li Dijana Hrkalović u ovom slučaju pokušava isto? Ja ne vidim da je Slobodan Milenković imao neki dodir, bar u ovom predmetu u kome je ona optužena za krivično djelo trgovine uticajem. Ja ne vidim da su uopšte te aktivnosti njene i njegove se negde preplitale u tom njenom predmetu. A ona ako imala saznanja da je on lice koje ima bilo kakve veze sa kriminalom, ona je imala način i formu, a ne da pravi cirkus, a ne da pravi predstavu. Inspektor koji je izgubio prst tokom akcije hapšenja, čovjek koji je otkrio aferu Jovanjica i koji je odlikovan od strane srpskog predsjednika 12. jula, daće izjavu u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Slobodan Malešić, general policije i načelnik policijske uprave u Novom Sadu, osumnjičen je da je organizator kriminalne grupe koja se tereti za trgovinu uticajem i zloupotrebu službenog položaja. Slobodan Malešić, ukoliko se njegova krivica dokaže, bit će još jedan u nizu korumpiranih policajaca. Slobodanu Malešiću, generalu policije i načelniku policijske uprave u Novom Sadu, osumnjičenom da je organizator kriminalne grupe, ukinut je pritvor. 5. aprila po nalogu tužilaštva, nakon višemesečnog predistražnog postupka, policija je, pored Slobodana Malešića, uhapsila još 3 osobe. Dragana Kovačevića, policijskog službenika uprave kriminalističke policije, Ljubomira Stanišića, policijskog službenika u Prijepolju i privatnog preduzetnika Dženana Kujovića. Navodno su njih četvorica osumnjičeni za udruživanje radi vršenja krivičnih dela trgovinu uticajem i zloupotrebu službenog položaja. Malešić se tereti da je organizator grupe. Osumnjičen je da je od Kujovića primao korist kako bi osumnjičenim policajcima usmeno izdavao naloge da ne otkrivaju i prikupljaju dokaze radi podnošenja krivične prijave protiv Kujovića i odgovornih lica u njegovom privrednom društvu zbog nezakonitog poslovanja. Tužilaštvo za organizovani kriminal je saopštilo da se sumnja da su Stanišić i Kovačević osumnjičeni da su imali zadatak da pružaju zaštitu Kujoviću i članovima njegove porodice od krivičnog gonjenja. Dodaje se da je osumnjičeni Stanišić pomagao Kujovićevom rođaku da izbegne pritvor za krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je Slobodan Malešić uticao na policijske službenike da napuste mesto saobraćajne nezgode u kojoj je učestvovalo vozilo Ministarstva unutrašnjih poslova u kome se on prevozio, kao i da se ukloni napomena iz informacionog sistema MUP-a koja se odnosi na obaveznu kontrolu osumnjičenog Kujovića i njegovog vozila. Osumnjičeni Malešić primao je korist u novcu i materijalnim dobrima za izgradnju splava na Savi, opremanje stambenih objekata, uređenje porodičnog imanja kao i na ime navodne stipendije u korist njegovog sina, a osumnjičeni Stanišić za uređenje stana. Slobodan Malešić bio je zamenik direktora policije Vladimira Rebića, nakon čega je pre dve godine postavljen za načelnika policijske uprave Novi Sad. Pre
prethodno je bio načelnik policijske uprave Kragujevac. Njegovo ime se pojavilo u javnosti na protestima u julu 2020. godine, kada je primenio silu protiv antivladinih demonstranata. Deo građana označio je upravo Malešića kao odgovornog za prebijanje demonstranata. Malešić je za načelnika u Novom Sadu postavljen 21. augusta 2020. godine. Tog petka uveče, u želji da se lepo provede, otišao je u noćni izlazak sa svojim društvom, ne sluteći da će njegov život biti doveden u pitanje. I da posle tog izlaska više nikada ništa neće biti isto. U noći između 1. i 2. jula 29-godišnji Marko Janačković izašao je u kafić koji se nalazi na bazenu u Žitorađi. Dok je stajao za barskim stolom i pričao sa svojim društvom, sa leđa su mu prišla dvojica pripadnika obezbeđenja i počela da ga udaraju. Jednom trenutku oko ponoći prilazi radnik obezbeđenja bez upozorenja, bez bilo čega, udara na bilicu, ja padam. Tu je jedan drug stao da nas razdvoji. One su njemu cepali, usnu udarali po glavu, sam naravno sklonio. Nakon što je prvi radnik obezbeđenja nastavio da udara Marka, pridružio mu se i drugi kolega. Gde su me oborili dole i dalje šutirali, po celom telu udarali, sve do izlaznih vrata. Posle toga sam se pridružio i treći radnik obezbeđenja, gde je i on stavio isto s njima da me udarali i dalje po telu, po glavi. Dvojica mladića pokušala su da pomognu Marku, ali su radnici obezbeđenja nastavili da ga tuku. Ja sam zvao policiju koja je došla, odvela na dom zdravlja, gde su mi dali uput za prokuplje da se snimam tela, cela glavu i ostalo. Kada je policija stigla do kafića, radnici obezbeđenja koji su napali Marka pobegli su sa lica mesta, nakon čega je policija uzela snimak sa sigurnosnih kamera i obavila razgovor sa povređenim mladićem i svedocima koji su te večeri bili u klubu, ali i sa vlasnikom lokala. Vlasnik kafića negira da ima obezbeđenje, dao izjavu da nema obezbeđenja, a otvori mi kapiju da pobegnu. Pored telesnih povreda, mladić je pretrpeo stres dok su ga radnici obezbeđenja tukli. Iako je policija identifikovala trojicu osumnjičenih muškaraca starosti od 31, 28 i 24 godine, oni su i dalje na slobodi. Sutra su preko prijatelja zvali da se ne gode, da mi plate, da povučem tužbe, da ih ne goni na sudu. O svemu je obavešteno osnovno javno tužilaštvo u Prokuplju, po čijem nalogu bi trebalo da bude podneta krivična prijava protiv trojice muškaraca za krivično delo nasilničko ponašanje u redovnom postupku. Njihov izgled, veličina u kombinaciji sa neprijateljskim stranim okruženjem čini da deluju kao da su izašle pravo iz vaših najgorih noćnih mora. 90% napada ajkula su posledica greške. One pretpostavljaju da smo nešto što nismo. Da li su smrti žena u Hurgadi posledica nepažnje ili drugih nesrećnih okolnosti, pitali smo stručnjake. Smrtonosni napad ajkule u Egiptu zaprepastio je svetsku javnost kada je 68-godišnja Austrijanka kojoj je u petak 1. jula u Crvenom moru ajkula otkinula ruku i nogu, preminula u bolnici u Hurgadi. Zbog ove nesreće egipatske vlasti zatvorile su priobalje na 3 dana i zabranile sve pomorske aktivnosti, uključujući ronjenje jedrenje na dasci i kajting kao i prelazak ribarskih brodova. Zapravo ovo je prvi put da se nešto ovako dogodi u Hurgadi, u kojoj živim već 27 godina. I živeo sam na Sašelahu, koji je deo Hurgade. Svakog jutra u 5 sati ja plivam ovde, baš u ovom delu. Istog dana, pored Austrijanke, na razdaljini od 600 metara od ujeda ajkule, tragično je završila i državljanka Rumunije. I pored preduzetih mera, poražavajuća činjenica je što se tokom jedne decenije u proseku dogodi jedan napad ajkula. Prava preventiva za napad i sprečavanje napada u stvari je da imate sonar negdje ispred ili da imate neke titanijumske mreže i da je pokriven, znači, taj prostor tih uvala, laguna ili otvorenog dijela plaže. Tragičan završetak dveju žena na Sal Hašišu nije samo posljedica nesrećnih okolnosti, već i nepažnje. Opet prekršeno pravilo da se ne kupa posle 6 sati. Imaju zabrane da se ribe i hrane ne donose, da se ribe ne hrane, znači sa tih pontona, da se ne baca u more,
da se ne kupa posle 6 sati. U maju ove godine, u želji da snimi tigar Ajkulu koja se nalazi u delu blizu sel Hašiša, stradao je ronilac kada mu je predator otkinuo glavu i ruku. Kada dođe do ovakvih tragedija, kakve se mere preduzimaju? Svakako bomo u tem obvestili tudi upravo za zaščito in reševanje in preko njih seveda tudi kakšne druge institucije in organizacije, ki bi more biti pri tem lahko pomagali ugotavljati, kaj sploh je, ali je res bil morski pes, da ni bilo mogoče karkoli drugega, kakšni delfini ali podobno, ki so pri nas relativno bolj pogosti, vse kar se videnja delfinov tiče, in potem bi se seveda na osnovi nekih ugotovitev lahko prišlo do nekih zaključkov, kaj in kako kaj narediti v takvem primeru. Da bi se izbegli kobni ishodi, neophodno je da se poštuju pravila. Ne bi trebalo da imamo neke otvorene rane na tijelu. Krv naravno privlači njih, to vam je kao zvono za večer kad zvoni za Ajkule. I pravila ponašanja, znači ne možemo da se prečakamo. Ne bi trebalo da se izvajamo iz grupe. Ne bi trebali sami da idemo. Žene u ciklus moraju da povedu isto mnogo računa, da ne idu na te otvorene vode, da se ne približavamo koralima, korali su izuzetno oštri, možemo se posjeći. Temperatura vode je faktor koji direktno utiče na to da li će doći do potencijalnog napada Ajkule. Moramo se pa sve razvedati da celotni Mediteran in s tem tudi Jadransko more nekako se počasi segreva, se pravi pridobiva neke bolj podobne temperature kakšnim tropskim morjem ali pa nečemu podobnemu in more biti to lahko tudi spremenil seveda biološki živež v morju, se pravi govorimo. Fiziologija Ajkule je ta pa, ako se podigne temperatura mora, da se njoj metabolizam ubrzava i da ona gladni. Prilikom napada angažuje se poseban organ zadužen za bezbednost na moru. Če govorimo zdaj o nekem živežu v morju, ki bi more biti lahko bil nevaren za ljudi v morju, kopalce in podobno, vsekakor je verjetno bolj na strani kakšnih inštitutov za morsko biologijo ali podobno, ki more biti spremljajo kakšne živali v morju in seveda potem bi oni lahko podali neke upozorila, neke navodila, kako in kaj naprej. Kao i kod svake nesreće, nakon ujeda Ajkule obavlja se poseban uviđaj. Biolozi da urade forenziku, da na lešu i na ovoj drugoj ženi, žrtvi, urade forenziku sa potpisom, da vidiš koja je Ajkula ugrizla, koja je ubila i kolika je ona. Kako bi se sprečile nesreće ove vrste za one koji leto planiraju da provedu na Crvenom moru, stepen zaštite povećan je na viši nivo. 90% hotela u Hurgadi imaju morsku zaštitu, koja ne dozvoljava proboj ni najsitnijoj ribi. Više javno tužilaštvo u Beogradu predložilo je sudu u završnoj reči da okrivljenog Zorana Marjanovića proglasi krivim za krivično delo teško ubistvo i osudi ga na maksimalnu kaznu zatvora od 40 godina, jer je 2. aprila 2016. godine oko 17 časova u Borči na svirep i podmukao način lišio života svoju suprugu Jelenu Marjanović. Tužilaštvo je ubistvo pevačice okarakterisalo kao svirepo, budući da je pretrpela težak fizički i psihički bol od trenutka napada kada je zadobila 8 udaraca tupim predmetom u predelu glave do gubitka svesti kada je bačena u kanal. Zato je i zatražena maksimalna kazna zatvora. Odbrana optuženog tvrdi da je njihov klijent nevin i da ne postoji ni jedan relevantan dokaz protiv njega. Branioci su u svojim završnim rečima uradili kompletnu analizu dokaznog postupka. Istovremeno su ukazali na sve nezakonitosti tokom celog krivičnog postupka i ako sud bude objektivno sudio, ako se bude pridržavao zakona, mi verujemo da će biti doneta jedina moguća, jedina zakonita presuda, to je oslobađajuća. Mnoge se kontroverze i nejasnoće vezuju za taj slučaj, od toga da nema najjasnijih dokaza i činjenice da je Zoran Marjanović jedini osumnjičeni. Mi nemamo direktne svedoke, nemamo oruđe, nemamo oružje, nemamo praktično ni neki motiv, mada ovde tužilac naravno insistira na tome da je ona ubijena sa posebnim besom, emocijama, znači želi da dokaže da je to Zoran Marjanović kao njen suprug, da je tu možda bila ljubomora ili neki bes ili svađa. Tako da kažem, davno nije bila ta, da kažem, taj tas na vagi, ne znam gde će da prevagne.
Forenzičari, međutim, tvrde da su to medijska nagađanja i da nema manjkavosti u radu policije niti tužilaštva u prikupljanju dokaza koji bi na bilo koji način uticali na sam tok suđenja. Svi dokazi koji su prikupljeni, oni su prikupljeni u toku vršenja uviđaja, naravno i naknadno posle vršenja uviđaja, jer policija traži dokaze, znači sve do podizanja optužnice, naravno i posle toga. Znači ništa tu nije bilo spektakularno, ništa tu nije bilo loše odrađeno, sve je tu urađeno kako treba. Izricanje prvostepene presude zakazano je za 22. jula. Do sadašnje prakse pokazala da će odbrana okrivljenog najverovatnije uložiti žalbu i zatražiti drugostepenu presudu. Nije isključeno, kaže Ristić, da konačnu presudu za ubistvo Jelene Marjanović donese apelacioni sud. Radica Stevanović, Kurir televizija. 29-godišnji Marko P. iz Zmajeva osumnjičen je za dvostruko teško ubistvo svog dede 74-godišnjak Dragana Manojlovića i njegove sestre od ujaka 83-godišnje Zore Dakić. Dragan je živeo u porodičnoj kući sa svojom sestrom od ujaka koja je došla iz Hrvatske budući da je bila stara i više tamo nije mogla da živi sama. Rođaci su primetili da ih nema s obzirom na to da, kako smo saznali, je Draganova rođena sestra umrla i oni se nisu pojavili na sahrani. Policija je došla sinoć oko 11-12, kako kažu komšije, zatekli su beživot na telu u lokvi krvi. Sumnja se da su brat i sestra ubijeni sekirom, a da ih je iz koristoljublja ubio Draganov unuk koji je uzeo šta je mogao, a kaže se i da je ukrao automobil kojim je pobegao. Telefon mu je isključen tako da ne može da bude lociran pomoću telefona. Policija intenzivno traga, pretražuje se svaki deo Zmajeva, ali i dalje Vrbaške opštine. Šokiran totalno, tu sam radio nešto u selu i ne mogu da verujem da je sad. Zašto se to desilo, vjerojatno zbog pljačke, ne znam, ne znam drugi razlog. Da komšiji crkne krava. Najbolje opisuje komšinske odnose u Srbiji koji su poljuljani od kada je sveta i veka. Narušeni odnosi među susedima gradacijski se ređaju, pa posle razmirica, svađe i agresije dolazi se do kobnog završetka. Takvi tragični ishodi dogodili su se u Novom Sadu, gde je 75-godišnji Jovo umro u bolnici nakon što ga je 66-godišnji komšija Mirko izbo nožem na zajedničkoj terasi. U Smederevskoj Palanci žena je izbola nožem prvog komšiju. U Ljermontovoj ulici u broju 4 komšijska svađa završila se kobno. Komšije su se posvađale, jedan je ubo drugog. Ovaj koji je bio povređen podlegao je povredama u Kliničkom centru Vojvodine, a napadač je uhapšen. Komšije svedoče da su se muškarci najpre posvađali, zbog čega je i intervenisala policija. Dvoje starih ljudi koji su se tu nešto posvađali, porvali i pogurali se tamo na terasu. I to je kraj. Ja sam izašao, kako sam prolazio, vidio sam svađa, tu je bila još neka žena. Tako. Uglavnom nije niko posebno reagovao i oni nije to izgledalo baš da će se tako nešto desiti. Dobro, u svakom slučaju ja sam otišao. Ste iznenađeni? Pa svaka taka stvar, evo, baš se ne osjećam dobro kad sam to čuo. I čak sam možda i mislio svašta može biti gore jer se čula neka stakla. Pa ja rekao, ajde možda će staklom jedno drugo da izrežu, a znači nožem da je. Pa poznao sam jednom drugog i tako da... Da li su se ranije svađali ili je to juče bilo nešto? Pa za ranije nešto ne znam, ne sjećam se, ali juče je baš bilo ono... Eto sad to je... Znali se oko čega su se posvađali? Pa ne znam, to ne znam, ja sam gore na trećem spratu, tako da ne znam. Ja sam samo čuo klamu i da se nešto lomi, da se gura, a drugo ništa. I šta danas kažu komšije? Pa ništa, ne znam, ništa. Ne mogu da veruju šta je to bilo. Bila je i policija smirivala. I on su otišli, on se opet nastavljao kao gož, ne znam. A znate li zašto su se posvađali? Ne znam. Ne znamo, samo smo videli odjednom dosta policije, iznenadla sam se. I još stalno smo u nekom strahu i
da vjeruju da ne znam ni kak pričam. A to su vaše komšije? Komšije, naravno. Poznam jednog i drugog. Divni su jedan i drugi za mene. Nemam ja riječi ni za jednoga. Je li vas iznenadilo ovo? Pa više, potreslo je iznenadlo. Tokom svađe Mirko je više puta Jovana izbo nožem. Hitna pomoć intervenisala je vrlo brzo i ranjenog muškarca prebacila u urgentni centar. On je podlegao povredama. A novosadska policija uhapsila je Mirka M. Njemu je određeno zadržavanje od 48 sati i bit će izveden pred tužioca. Staša Keneški za Kurir televiziju. Gledali ste emisiju Crna hronika. Vidimo se sa novim vestima za tačno 7 dana.